Već smo u decembru, a spalionica smeća na deponiji u Vinči nije proradila do kraja novembra, kako je bilo najavljeno. Iz te savremene privatne spalionice Beograd bi trebalo dobija oko 5% potrebne električne i 10% toplotne energije. Grad se obavezao da investitoru redovno uplaćuje desetine miliona evra godišnje, ali kritičari projekta tvrde da će sve to zapravo plaćati građani kroz uvećane račune za komunalije. Grad neće biti vlasnik izvora struje, već će otkupljivati po cenama koje su više od tržišnih. A o zagađenju vazduha da ne govorimo. Sve to je proveravala Ana Zulbehari. 2017. grad je potpisao, kako je tadašnji gradonačelnik naglasio, najveći ugovor o javno-privatnom partnerstvu u ovom delu Evrope. Ugovor o izgradnji spalionice otpada u Vinči sa konzorcijumom koji predvodi francuska kompanija Suez za posao vredan oko 300 miliona evra. Želja mi je samo da naš Beograd bude i lepši i bolji i kada bude krajem sledeće godine krenulo da se gradi ovo postrojenje. Građani Beograda će za 2-3 godine kada se on završi i videti pune efekte ovog projekta. Prošlo je i 2, i 3, i 4 godine, ali od efekta ništa. Postrojenje za proizvodnju energije iz otpada je izgrađeno, ali ne i pušteno u rad. Tu su i nova deponija, kamioni, smeće i galebovi, kao da je na nekoliko stotina metara more, a ne Dunav. Probijen je i novembarski rok da spalionica proradi, ali gradonačelnik kaže grad nema veze sa tim. Nisu obezbeđeni tehnički uslovi. Sad još ti uslovi nisu obezbeđeni za njih, to morate da pitate. To morate pitati Elektrodistribuciju Srbije, to jest Elektroprivredu Srbije, to jest Ministarstvo za energetiku, oni verovatno imaju neku informaciju. Pitali smo i ministarstvo i EPS, ali nam niko nije odgovorio. U kompaniji Beo Čista energija, koja upravlja deponijom, kažu da je postrojenje u fazi ispitivanja, pa će, ukoliko ne bude problema, početi sa radom krajem prve polovine naredne godine. Potpisivanjem ugovora, grad Beograd se obavezao da će u narednih 30 godina investitoru isplaćivati preko 38 miliona evra godišnje. 70% ukupnih troškova plaćat će građani kroz povećanje računa za tretman i odvoženje otpada. Prosto je neverovatno da u vremenu kada zaista vlada ogromna ekonomska i energetska kriza i kada su energenti koje uvozimo jako skupi, naš najskuplji projekat, a to je spalionica, ove zime ne isporučuje Beogradu ni toplotnu, ni električnu energiju. Tako da projekat koji će Beograđani u narednih 25 godina plaćati skoro milijardu evra i zbog koga je gradska čistoća već ove jeseni 2 puta povećala cenu svojih usluga, zapravo od njega nemamo ništa sada kada nam je najpotrebnije i za to neko treba da odgovara. Beograd plaća i 108 miliona dinara za stručni nadzor nad realizacijom ugovora u 2022. A toliko je predviđeno i za sledeću godinu. Naš grad nema dovoljno kapaciteta da isprati ono što je potpisano sa privatnim partnerom. Mi smo pored toga unajmili privatnu advokatsku kuću da prati pravnu implementaciju ugovora, a da onda ne možemo ni da znamo da li je na samoj lokaciji taj projekat završen, zašto nije završen kao što vidimo da nije i kad će biti završen. Tako da mi smo prepustili svo naše smeće, koje nije smeće nego je resurs, i dali smo pravno, kako bih rekao, svu slobodu privatnom investitoru da tu radi šta hoće. Odbornici su od potpisivanja upozoravali na štetnost ugovora, jer umesto da Beograd bude vlasnik energije koja se proizvodi iz otpada, otkupljivaće je, i to prvih 12 godina po povlašćenoj ceni, koja je nekoliko puta viša nego na međunarodnom tržištu. To dodatne eksternalije koje će biti na račun građana i na štetu građana. I još jedna stvar važna je da smo se obavezali na određenu količinu otpada koju ćemo tamo odnositi. Što znači da ćemo plaćati penale ako se to ne desi, a to ne sme da se desi zato što smo se obavezali sa druge strane Evropskoj uniji da ćemo dodatno reciklirati i smanjiti količinu otpada koju kao građani proizvodimo. Da kad se sve to sabere, mi vidimo da ćemo plaćati mnogo više nego što ta investicija vredi, a sada vidimo da se i kasni sa isporukom toplotne električne energije. Kada ona bude isporučena, plaćat ćemo je po skupim tarifama od tržišne. Ima tu još dosta skrivenih troškova. Tako da sve u svemu ideja jeste dobra, ali je realizacija katastrofalna, neefikasna i preskupa po grad Beograd i Beograđane.
Za Ne davimo Beograd ni ideja nije dobra, jer spalionica nije u skladu sa zelenom ekonomijom, niti imamo laboratorije koje mogu da detektuju kancerogene materije, koje bi se mogle ispuštati spaljivanjem otpada. Ana Zulbehari, Televizija Nova.